molim vas, napravimo konsenzus prvo oko najbitnije akutne teme. Konsenzus, molim vas. Gospođa von der Leyen je bila u subotu u Crnoj Gori. Veliku čast nam je učinjala svojim prisustvom i riječima koja je podijelila na preskonferenciji ne samo predsjedniku vlade, nego svima u Crnoj Gori, uključujući i vas. Ja sam htio da vašu ulogu u prethodnih godinu dana uzdignem i zato sam i rekao da to nije samo vlast, odnosno skupštinska većina i vlada, da nije to rezultat samo nas koji stojimo sa ove strane, nego i vas. Međutim, vi niste bili dovoljno korektni da čujete tu ruku koju pružam prema vama i onda moram da dodam jednu činjenicu. Niste izglasali Ustavni sud, niste izglasali Sudski savjet i niste izglasali VDTA. Tri ključne reforme na našem evropskom putu. Tri ključne reforme na našem evropskom putu niste podržali. Molim vas, ja vam kažem, nije bitno, završena je ta tema. Ne, nisam vama se obraćao. Ne, nije tačno. Nisu glasali. Djelimično, znači najmanje moguće stvari. Molim vas. Sada, samo kada je većina bila već obezbijeđena, onda ste glasali. Ali nebitno. Ne vraćamo se na to. Ljudi, ne vraćamo se na to. Ja vam pružam ruku ovdje. Svima vama. Jer ovu ruku koju je nama Evropska unija pružila, neće se pružati više ukoliko je sada ne prihvatimo. Je li vam to jasno? 2004. godine Crna Gora je trebala da uđe u Evropsku uniju. Nije ušla u Evropsku uniju. 2007. godine Crna Gora je trebala da uđe u Evropsku uniju. Nije ušla u Evropsku uniju. 2013. godine Crna Gora je trebala da uđe u Evropsku uniju. Nije ušla u Evropsku uniju. Ljudi, propuštili smo toliko vozova. Propuštili smo toliko prilika u prošlosti da je to nevjerovatno. Mi smo šampioni propuštanja dobrih prilika i šansi. I sada želite ovu raspravu koju smo upravo čuli, koja se događala 30 godina, da nastavljamo još 30 godina. E, nećete. Kogoda je, većina, opozicija, ne interesujete me. Nećete, pa ni vi, ni vi, ne interesujete me. Ni jedni, ni drugi, ni treći, ni četvrti, ni peti. Nema više toga. Nema više toga. Znači, dosta je toga. Evropska unija je sada prioritet. Ko je na toj strani dobrodošao? I ja vas sve pozivam i molim, ponizno vas molim sve. Ponizno vas molim sve. I vas. Sve vas ponizno molim da iskoristimo sada ovu priliku koju nam je, koja je jedna u 100 godina. Imamo 2,5 godine. Da završimo pregovore s Evropskom unijom. Napravili smo putanju kako možemo to da uradimo. Ali nam je potreban čitav parlament da stane iza toga. I da svi podržite tu priču. Molim vas. Molim vas, koleginice, ja vas nisam prekidao. Znači, ponizno vas molim, sve, da se okrenemo evropskom putu i da svi učestvujemo u tome. Poslaću, rekao sam, odgovorio sam. Gospodine Živković, odgovorio sam vam direktno. Molim vas, za oba pitanja, ja sam rekao, vrlo jasno sam odgovorio. Znači, samo konsenzualno svih partija. Želim da svi učestvujete u tome. Dajte svoj pečat toj priči. Uđite u tu priču. Napravite dogovore. Ne budete jednostrani. Napravite dogovore sa ljudima ovdje. Nemojte prebacivati na nas. Pustite nas da radimo na evropskom putu. Pustite nas da dižemo standard građanima. Pustite nas da sredimo vladavinu prava. Ono što nije sređeno stotinama godina. Neću da kažem 30, stotinama godina. Dajte da to sredimo prije ulaska u Evropsku uniju. Ljudi, pred nama je sastavljanje ugovora o pristupanju Crne Gore Evropskoj uniji. Ponavljam, sastavljanje ugovora o pristupanju Crne Gore Evropskoj uniji. Probudimo se. Svi se probudimo. Razdrmajmo se. To se ne dešava svakoga dana. Molim vas. Svi se okrenimo toj temi.
To je tema koja treba sve da nas spaja. Sve da nas spaja. I da kažemo svi, treba da usvojimo i zakone po hitnom postupku. Sve što je digresija, sve što je, imaće prostora i za to da se razgovara. Jer građani sigurno žele mnoge druge teme da aktualizuju. Nikakav problem. Ali dajte, molim vas, dok ne uđemo u Evropsku uniju. Dok ne uđemo u Evropsku uniju. Da se držimo evropskog puta. I da se konsenzualno rješavaju svi drugi problemi. Da nađemo način, modalitet, da svi zajedno izlazimo iz tih tema koje su nas opterećivale 30 godina. I ja ne krivim jednu ili drugu ili treću stranu, dosta je toga više. Ja mislim da se vi, predsjedniče vlade, obraćate pogrešnoj strani. Vi se sve nešto usmjeravate kao opoziciji. Vi ste pitali. Pa pitali smo, ali se vi obraćate kao evropske agende opoziciji koja podržava sve na evropskom putu. I na to imate podršku. To je naša platforma koju smo mi utvrdili u Crnoj Gori. Vi pričate da Crna Gora nije postala članica Evropske unije 2007. pa nije 2013. Znate li kad su otvoreni pregovori sa Evropskom unijom? 2012. godine. Pa nismo mogli... Pa čekajte, gospodine Spajiću, vi mislite... Vi sad pričate, znate li da nije bilo ove politike? Da nije bilo ove politike? Vi danas ne biste zatvorili ni jedno poglavlje. Jer bi Crna Gora prvo ne bi bila nezavisna i samostalna država, a kamoli članica Evropske unije. Da su se pitali vaši koalicioni partneri, pa moram malo i ja nekada viknem jer nećete da me slušate pažljivo. Dakle, pogrešno se obraćate pogrešnoj strani, to je naša platforma, ne zato što je mi svojatamo ili zato što smo sebični. Radujemo se svakom uspjehu Crne Gore na evropskom putu. Da se ne radujemo, ne bismo sjedjeli u parlamentu i postizali dogovore oko pitanja i zakona koji se tiču evropske agende. Svaki zakon je podržan u parlamentu. I što se tiče činjenica, imate sukob sa činjenicama. Dakle, opozicija je tad podržala deblokadu Ustavnog suda i izglasala troje sudija Ustavnog suda, a glasovima Demokratske partije, socijalista i ostalih predstavnika tada u parlamentu. Kako nismo glasali za pravosudna rješenja? Glasali smo i za članove sudskog savjeta. Znate za koga nismo glasali? Za vrhovnog državnog tužioca. A znate li zašto? Zato što je član parlamentarne većine, neću ga pominjati da ne izazivam repliku, rekao da je on izabran u vladi. Bez ikakvih konsultacija s opozicijom. Vi da ste htjeli konsultacije s opozicijom na ovu temu, došli biste i kazali ovo je rješenje koje mi predlažemo za to mjesto. Ne, vi ste ga prvo izabrali u vladu pa ga prenijeli u parlament. I imate na tajnom sastanku, imate tužioca koji izvršava vaše naloge. I nema potrebe da se obraćate nama, obratite se predsjedniku parlamenta. Nijedna od ovih tema nije potekla od opozicije, niti od Demokratske partije socijalista. I kada pričate o tome da su svi za Evropsku uniju i za evropski put, malo podrobnije pogledajte. Jesu svi za životni standard građana Evropske unije, ali standard i vrijednosti nisu isto. I sa tim završavam. Kazali ste uđite u voz, izađite vi iz ovog voza, jer u pet opština od 185 odborničkih mjesta vaša partija ostvarila rezultat od 16 odborničkih mjesta, to je 8%, gospodine Spajiću. Idete u sunovrat kao politika zbog zagrljaja nacionalista sa kojima se nalazite. Vi iz tog voza izađite.